Među najvažnije prognostičke faktore kod ranog karcinoma dojke ima stepen histološke diferencijacije, odnosno gradus tumora. Šta je to gradus tumora? Objašnjava nam danas doktorka Zorka Milovanović, subspecijalista patologije. Nakon dobijene definitivnog nalaza, obično se patolog izjašnjava da se radi o nekom histološkoj nuklearnom gradusu 1, 2 i 3. Šta to znači? Da, svaki karcinom se na kraju gradira. Gradusi se, odnosno stepen diferencijacije tumora se izražava kroz zapravo zbir histološkog gradusa, nuklearnog gradusa i broja mitoza, odnosno ćelija koje se nalazi u deobi. I sve to zajedno čini takozvani Nottingham prognostički indeks. Postoje 3 gradusa. Što je gradus viši, znači gradus ide od 1 do 3, to je diferentovanost tog tumora gora. Što je viši, to znači da više postoje bolje diferencijacije, veći broj tih pseudožlezdanih, odnosno pseudoglandularnih, kako mi kažemo, struktura u samom tumoru. Ukoliko je njihov procenat manji, gradus je viši, znači ide gradus 2 ili gradus 3, pa se smatra da je na taj način i prognoza nešto gora. Također se posmatra i nuklearni gradus, znači posmatramo sad izgled jedara tih malignih zloćudnih ćelija, tako da i jedra što su veća, tamnija, hiperhromatična, njihov gradus je veći. I na kraju se broje mitoze na odgovarajućem broju uveličanja. I onda se izjašnjava da li je karcinom gradusa 1, 2 ili 3 i kog je gradusa također, koji je nuklearni gradus također se izražava od 1, definiše od 1 do 3. Tako da na osnovu toga se određuje i stepen diferencijacije tumora. Jasno. Dalje? Kako histološki izgleda duktalni invazivni karcinom? Evo ovde su 2 slike. Ovo je tumor koji je izgrađen od tih pseudožlezdanih struktura, gde vidimo ta bele prazne prostore, to su te kao neke pseudožlezde. Nisu prave žlezde. Nisu prave, one imitiraju, tumor imitira, maligne ćelije imitiraju zapravo žlezdanu strukturu, ali nisu. Na ovom, to je jedan duktalni karcinom nekog srednjeg stepena diferencijacije, na ovom drugom slajdu vidimo da osim invazivno postoje i delovi duktalnog karcinoma in situ. Na drugom slajdu. Ovo je lobularni karcinom. To je onaj koji nema onaj ekaderin, što ste me pitali, koji je značaj ekaderina, znači one intercelulne adhezione molekule koja zapravo povezuje ćelije. Koga ima duktalni, također i duktalni invazivni i duktalni in situ. Lobularni in situ i lobularni invazivni karcinom to ne posjeduju. I zato vidimo da su ćelije ovde diskohezivne, ništa ne grade. One su sitne, male, imamo ove rasvetljenja u citoplazmi, vakuole, jedra su tamnija, potisnuta ka periferiji. I to je lobularni invazivni karcinom. Ovo je mucinozni karcinom, gde vidite bestrukturne te mase, čitava jezerca, u kojima plivaju grupice od srca zapravo malignih ćelija. To ste rekli da je dobra prognoza? To je dobra prognoza, on se uglavnom sreće u starijoj uzrasnoj dobi, nazivamo ga još i koloidnim karcinomom, da. Jasno. Koji još imamo? Ovo je medularni karcinom. Medularni karcinom, o njemu ćemo možda još malo kasnije nešto popričati, ima neke svoje karakteristike, on ne gradi ništa, kao što vidimo. Vide se ove veće plaže, većih ovih ćelija, i između njih ove sitne tačkice. To je gust limfocitni infiltrat. On se i time i karakteriše. To su tumori uglavnom gradusa 3. Znači, slabije, loše diferentujem. Ne vidimo nikakve adenostrukture ovde. To je više jedan sincicijum i između gust limfocitni infiltrat, gde je dokazano da se radi o takozvanim T limfocitima. To je taj tumor koji može da kliničara zavara pa da pomislimo da se radi o nekoj cisti, a pošto je on jasno ograničen, relativno mekši, a zapravo se radi o zloćudnom tumoru. Ovdje imamo dva morfološka tipa, znači jedan tubularni karcinom, imamo puno ovih dobro, oni su ređi, da, tubularni karcinome češće srećemo kod starijih, kao i papilarne karcinome. Ovdje vidimo te male žlezdolike strukturice tubule, to je uvek dobro diferentovan, praktično gradusa 1, sa dobrom prognozom, a dole vidimo kao te
papilarne, odnosno prstolike produžetke koji se sastoje od tih malignih zloćudnih ćelija. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala i vama.